vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salkan. Izbor šampiona. Poštovani gledalci, nalazimo se na početku drugog poluvremena utakmice 11. kola regionalne ABA lige između košarkaša Radničkog i Zadra. Posle 20 minuta igre u prvom delu, 49-42, vojstvo Kragujevčana po četvrtinama 28-22 i 21-20 u korist izabranika trenera Miroslava Nikolića. U Radničkom najefikasniji trenutno Periko Vajca, 16 poena, 15 je postigao Ćapin, 7 Stefan Sinovec, 4 Mark Worthington, 3 Ratko Varda i po 2 Miloš Borisov i Danilo Mijatović. U ekipi Zadra 9 poena ima Romeo Trejvis, 8 Jozo Brkić, 7 Ivan Batur, 6 Goran Vrbanc, po 4 Toni Prostran i Franko Kaštropil, a po 2 poena ubeležili su Marko Ramljak i Bariša Krasić. Na početku drugog dela, lopta za Radnički, koji je pokušao u petorci. Ćapin, Sinovec, White, Worthington i Varda. Ratko Varda upravo sa loptom, Sinovec. Ratko Varda u prodoru, lična greška Brkića. Njegova treća lična greška, drugi igrač u Zadru sa tri prekršaja, pored njega trilične greške ima i Ramljak. Na liniji slobnih bacanja, Ratko Varda, ne idu mu baš najbolje sa ove pozicije, bar nije išlo u prvom poluvremenu. 6-3, polovičan učinak je bilo. Sada četvrti poen, sva četiri do sada upravo sa linije penala. 50-42, vraća Radnički i plus 8, koliko ima u nekoliko navrata u prvom poluvremenu. I ostaje plus 8. Napad prvi u nastavku susreta za ekipu Zadra, Prostran. Uz Prostrana tu su još Ramljak, Batur, Trejvis i Brkić. Trejvis prvi pokušaj u nastavku susreta bez uspeha. Worthington. Varda za Worthingtona. Odlična akcija Kragujevčana. Završena šestim poenom Australijanca i prvi put Kragujevčani na plus 10. 52-42. Ramljak, Prostran. Trejvis. Brkić preko Varde, nema koša. Najprisebniji pod svojim košem bio je White. Sinovec. Varda. Ispala mu je lopta i pripašće ponovno igračima Radničkog. 14 sekundi još za ovu akciju. Ćapin. Kakva asistencija Ćapina ka Sinovecu. Deveti poen Stefana Sinoveca. Jasno da sve zasluge pripadaju Ćapinu. Za ovo fantastično preigravanje. Sada Vaj dobro u odbrani. Na vreme je zatvorio taj pas ka Ramljaku. Lična greška Tonija Prostrana. Njegova prva lična greška. Drugi timski faul Zadra u trećoj četvrtini susreta. Varda. White. Ćapin. Worthington za tri poena. Evo, koša, ali ipak samo za dva. 8 poena ukupno, 54 Radnički, 42 Zadar. Prostran. Brkić ne pogađa. Još uvek nema poena Zadrana u nastavku susreta posle 2 minuta igre. To je više nego dovoljan razlog da trener Ante Nazor zatraži minut odmora. Godina je na izmaku, vreme je da se sumiraju rezultati.
Izaberimo najbolje sportiste, klubove i sportske radnike koji predstavljaju ponos Šumadije. Dajte predloge i glasajte za najpopularnijeg sportistu i sportiskinju putem zvaničnog sajta grada Kragujevca na adresi www.kragujevac.rs. Očekujemo vaše glasove do 10. decembra. Budite deo manifestacije Ponos Šumadije. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, Indeks, Turs. 331-534. Garantovano najpovoljnije. Enci Menci kao deo vaše porodice i dalje misli na vas. Nudimo vam kompletnu opremu za bebe, italijanski nameštaj, kolica robnih marki Kiko, Peg Perego, Inglesina, Stoke. Nove kolekcije garderobe i obuće i veliki izbor igračaka za vaše mališane. Enci Menci na novoj lokaciji, Tržni centar Plaza, prvi sprat. Posetite nas. Na semaforu stoji da je 8 minuta do kraja treće četvrtine, 56-42, vođstvo Radničkog. Imaće Kragujevčani loptu u svom posedu, koju će u igru ubaciti Stefan Sinovec. Worthington, Ćapin. Varda, Ćapin. Worthington, Ćapin. Prolazi Ćapin, dobra tranzicija lopte, na kraju Vajt, nema trojke, ali Varda, šteta što nije poentirao posle ovog ofenzivnog skoka. Ovo je četvrti timski faul Zadra kojim je izašao iz bonusa. Dva slobodna bacanja za Vardu. 5. poen. Pide se 7.42, plus 15, vojstvo Kragujevčana. Trevis, Ramljak, Krasić, Trevis. Kaštropil. Zadržao ga je Varda, ali uz prekršaj. Druga lična greška korpulentnog centra Radničkog. 7 minuta i 16 sekundi do kraja treće četvrtine. Sada i prekršaj Worthingtona. Drugi po redu. Četrnaest sekundi za napad Zadra. Vrbanc ubacuje loptu sa strane. Ramljak, Trevis, Ramljak, Kaštropil, Vrbanc. I isteklo je vreme za napad, odbranili su se igrači Radničkog. I dalje 57-42. Worthington, Ćapin. Sinovec. Vajt. Varda. 6 sekundi sada za akciju Radničkog. Pogodio je Varda iz igre. 7. poen. Plus 17 za Radnički. 59-42. Krasić. Kaštropil, Ramljak, Trevis. Krasić siguran. Četvrti poen Krasića. Ćapin. Prolazi Ćapin, povratna lopta za Worthingtona. White iz kornera. Nema njegovih poena. U nastavku susreta i dalje na koti od
16 ubeležnih poena, ali zato efektna blokada Stefana Sinoveca, Worthington. Šteta što je ova lopta izašla iz koša. Aplauzi. Ne jenjavaju sportu i hali Jezero. Preko je bio od strane Vrbanca. Evo nove prilike za efektnu akciju. Sada Stefan Sinovec. 11. poen. Treći igrač sa dvocifrenim pointerskim učinkom u Radničkom. 61-44. 5 minuta i 20 sekundi do kraja treće četvrtine. Travis. Ne dolazi lopta do Ramljaka. Promena u Zadru. Prostran će u igru umesto Vrbanca. Sinovec. Worthington. Ćapin. Sinovec. Vajt. Nije lopta došla do Varda, ali jeste do Ćapina. Teriko Vajt. 18. poen Terika Vajta. 63-44. Plus 19. Nova greška Zadrana. Da tako kažem, pokušao je voda da ulazi u uši, ne kontrolišu igru. Igrač u plavim dresovima. Sinovec je otišao na klupu, Marković umesto njega. Četiri minuta i 40 sekundi do kraja treće deonice susreta. Marković. Varda. Sa kaštropilom u delu. Nije uspio da poentira. Kratko Varda. Krasić na drugoj strani za tri. Potom ni Travis. I ostaje Zadar za sada od skoro 6 minuta igre u drugom, u trećoj deonici susret, zapravo u drugom poluvremenu, na svega dva postignuta poena. Za to vreme 14 poena nanizali su košarkaši Radničkog. Neprisutan Travis. Ostaje plus 19 u korist Kragujevčana. Vratit će se u igru Stefan Sinovec. Deseti poen Trevisa. On je najefikasniji u timu Zadra. A Sinovec je zamenio Ćapina. Marković. Worthington. Prekršaj Krasića. Na liniju penala će Mark Worthington. Druga lična greška Bariše Krasića. Mark Worthington 8 poena postigao je do sada. Vajt je najefikasniji sa 18, Ćapin 15, Sinovec 11. Evo i devetog poena Worthingtona, 64-45. I prilika sada se dođe prvi put i do 20 poena razlike. Siguran je Mark Worthington, 10 poena njegovih. 65 Radničkog, 45 je postigao Zadar. Ramljak. Prostran. Krasić. Uručna lopta Trevisu. Poentirao je Romeo Trevis. Njegov 12. poen. I dodatno slobodno bacanje. 65-47. Treću ličnu grešku napravio je Worthington, koji izlazi iz igre. Umesto njega Birčević. 10 poena
Worthingtona. Ponovo u igri je Stefan Birčević koji je kao starter pokušao ovu utakmicu. Nema dodatnog poena za Trevisa, ali ipak lopta za Zadar. Čak trojica igrača Radničkog na malom prostoru nisu uspjeli, a da sa loptom ne izađu van terena. 3 minuta i 42 sekunde do kraja treće četvrtine. Trevis, prostran. Kaštropil. Trevis preko Birčevića samo do prvog obruča. Lopta, da vidimo, ipak je stigao Ramljak. Prostran. Krasić za tri. Sada je pogodio. Njegova prva trojka. 65 prema 50. Marković. Sinovec. Ide lopta. A sada je bilo pitanje da li prema Markoviću ili prema Birčeviću. Ipak je neko od igrača Zadra igrao poslednje njome. 6 sekundi za napad Radničkog. Birčević. Marković se bore za loptu, na kraju ona je kod Ramljaka. Brz kontra Ramljaka. Njegov četvrti poen, time out, trener Miroslav Nikolić, 65-52 u korist domaće ekipe. Dovoljno je samo malo mašte i megle Pavlaka za kuvanje da se vaš obrok iz običnog pretvori u vrhunski specijalitet. Kremasta tekstura i punoća ukusa učinit će vaše jelo nezaboravnim. Mala tajna koja puno znači. Megle, Pavlaka za kuvanje. 2 minute i 44 sekunde do kraja treće četvrtine, 65-52. Radnički u konstantnoj prednosti. Gledajući tok ove utakmice, samo je u prvih 10 minuta bilo te rezultatske klackalice, sad preostali period protekao je u vođstvu kragujevačkog tima. Sinovec. Prekršaj u napadu Ratka Varde. Neumoljiv je prearbitar ovog meča Radomir Vojinović iz Crne Gore. A s obzirom da je Radnički izašao iz bonusa, biće to dva slobodna bacanja za Barišu Krasića. Ne meri se baš tako lako Ratko Varda sa ovom poslednjom odlukom. Krasićev deveti poen. 65-53, malo čas je bilo i plus 20 za Kragujevčane. Deseti poen za Brkića, 65-54, a Mijatović je zamenio Vardu. Sinovec. Marković. Mijatović, prejako, nije uspio da lopte dođe Birčević, prostran. Serija sada poena zadranskog tima. Šesti poen Tonija Prostrana, 65-56. I još dodatno slobodno bacanje za organizatora igre ekipe Zadra. 2 minuta i 9 sekundi do kraja treće deonice. Sedmi poen Prostrana, 65-57. Marković. Borisov. Sinovec. 10 sekundi za napad.
Ne čekala se ta lopta, potom iz drugog pokušaja Mijatović ne uspjela. Prostran. Krasić, nema koša za tri, Borisov pa Marković. Minut 35 do kraja trećeg četvrtine. Borisov ostao je sam na šutu i pogodio. Njegova prva trojka vraća radnički dvocifrenu razliku. 68-57. Prostran. Trejvis. Krasić. Pripomaže Mijatović. Prostran. Kaštropil. Ramljak. 3 sekunde do isteka napada. Kaštropil i isteklo je vreme za napad Zadra. Ne važi ovaj pogodak Franka Kaštropila. 56 sekundi još igre u trećoj četvrtini. Ivanov će u igru umjesto Kaštropila. Ive Ivanov u finišu treće četvrtine. Marković. Sinovec. Prekršaj je napravio Krasić. Tri slobodna bacanja imaće Stefan Sinovec. Treća lična greška Krasića. Sinovec za sada 11 poena. Neprecizno u prvom pokušaju, ostaje 68-57. Sada je već nešto bolje. Njegov 12. poen za plus 12 radničkog. Trinaest poena Sinovica, 17-57. Prostran. Ivanov. Imaće radnički vremena i za poslednji napad u trećoj deonici susreta. Trejvis. Krasić, prekršaj Borisova. Treća lična greška ovog košarkaša radničkog. Ponovo bacanja za Krasića. 7 poena za sada Krasića. Evo i osmog, 70-58. Uće u igru u timu Zadra Vrbanc. Umesto Prostrana. 23 sekunde do kraja. Marković. Sinovec. Marković. Još 10 sekundi. Marković prema Birčeviću. Evo prvi poena Stefana Birčevića. 72-59. Ramljak. I kraj treće deonice susreta. 13 poena razlike posle 30 minuta igre za Kragujevčane. 72-59. Sigurnost je osjećaj kada je sa vama neko pouzdan. Kada imate pravog saigrača i kada ste sve uložili u budućnost vaših najbližih. I kada ste sigurni da ste učinili sve da do uspeha mogu i sami. Kada vam je sigurnost najvažnija, tu je Unika osiguranje. Budite sigurni. Osiguranje nove generacije. Kako napraviti auto koji menja pravila? Treba ti ideja. Minivan, terenac, gradski auto, ponovo stvori legendu. To je to. Daj prostora. Još. Tako je već bolje. Koliko boja? 20, 30, 100. Dobro. Svetlo. Mnogo svetla. Veliki displej. Sjajno. Više snage. Manje izduvnih gasova. Cena od 13.490 evra. Ko je zvezda? Ti. Gubi se. Novi 500L. Nova pravila. Očekujemo početak poslednjih 10 minuta u susretu 11. kola ABA lige. Radnički Zadar 72-59. Kragujevčani na dobrom putu da upišu i šesti ovosezonski trijumf. Prostran u prvu napadu za Zadar u poslednjoj četvrtoj četvrtini. Trejvis.
Krasić iz velike daljine, neprecizan je, ali uspio je da se izbori za novo vreme za napad svog tima. Statično su delovi igrači i Radničko posle ovog šuta Bariše Krasića za 3 poena. Vrbanc je vratio loptu u igru. Ponovo Krasić, prostran. Prolazi Trejvis i pogađa. 14. poen Trejvisa. Marković. Mijatović, odlična akcija. Valjalo je da je lopta i prošla kroz obruč. Ovako, ostaje 72-61, 9 minuta i 12 sekundi do kraja susreta. Na liniji slobodnih bacanja naći se Danilo Mijatović, 2 poena za sada, jedan pogodak iz igre. Akcija, četvrta lična greška Krasića, prvi košarkaš sa 4 prekršaja na utakmici. Neprecizan u prvom pokušaju Danilo Mijatović. Još jedna šansa za njega. I upisao je svoj treći poen. 73-61. Prostran. Ramljak. Vrbanc. Nema koša, novi napad Zadra. Prostran je došao do lopte. Ostavlja Krasića na šutu za 3 poena, prolazi Krasić. Ramljak. Nema koša. Lična greška Mijatovića. Druga lična greška za Danila Mijatovića. ...24 sekunde za napad Zadra. Prostran. Trejvis. Sada i Birčević će morati da podigne ruku. Da brzo dosuđena prekršaja košarkašima Radničkog. 8 minuta i 38 sekundi do kraja meča. Worthington će u igru. Umesto Birčevića, kome je ovo bila treća lična greška. Tri prekršaja ima i Worthington. Prostran. Krasić. Ima dosta vremena, 12 sekundi još za napad Zadra. Prostran. Krasić. Prekršaj sada Zadrana. Negoduje Trejvis. Treća lična greška Trejvisa. Dodatni prekid kako bi Trejvis vezao pertle na patici. Lopta za Radnički. Worthington će prevesti u polje Zadrana. Ne samo da će prevesti, već i završiti ovaj napad svojim 12. poenom. 75-61. Prostran. Ramljak. Ponovo igra u prekidu. Lična greška. Treća po redu kapitena Radničkog Stefana Sinoveca. Prostran. Trejvis. Prostran. Krasić. Lepo su zadanje raširili odbranu. Radnički ali nisu vodili račune i o vremenu za akciju. Ostaje plus 14, izmena u Radničkom. Ćapin umesto Sinoveca.
Ćapin organizuje napad za domaći tim. 7 minuta 38 sekundi do kraja utakmice. Borisov. Ćapin. Worthington. Borisov, Marković. Nema trojke. Trevis najviši u skoku uz ličnu grešku Danila Mijatovića. Treća po redu. Ovim prekršajem Radnički je izašao iz bonusa. Dva timska faula ima Zadar za sada. Prostran. Trevis. Do prvog obruča. Najviše skokšao Borisov. Ćapin. Worthington. Iz teške pozicije pokušao da uputi šut ka košu, nije uspio, izblokirao ga je Trevis. Prostran za 3 poena. Pogodio je. Njegov 10. poen, prva trojka. 75-64. 11 poena viška u korist Radničkog. Ivanović je ponovo u petorku Zadra. Mijatović. Marković. Prolazi Marković. Na nepropisan način zaustavljena ova akcija domaćina. Vrbanc. Njegova prva lična greška. Ivanov je zamenio Trevisa u timu Zadra. A Radnički će imati još 14 sekundi za nastavak napada. Iz jednog pa i drugog pokušaja Borisov i na kraju prekršaj nad njim. I druga greška Vrbanca. Dva slobodna bacanja za Miloša Borisova, 5 poena za sada, prvi put na liniji penala. 6. poen. Vodstvo Krgovečkog tima 76-64. Sedam poena Borisova. Plus 13 za Radnički. Ramljak. Sada lična greška Stivena Markovića. Dva slobodna bacanja za Gorana Vrbanca, dve trojke postigao do sadašnjem toku susreta. Evo je njegovog 7. poena. Prizne se i ovaj pogodak, dakle 8 poena za Vrbanca, 77 Radnički, 66 Zadar. Marković. Ćapin. Worthington, Ćapin. Ne pogađa trojku Aleksandra Ćapin. Prostran. Vrbanc. Bušleva lopta. Vrbanc, treća trojka, 11. poen ukupno. 77-69. 5,5 minuta, nešto više, do kraja mekša. Marković. Worthington. Na suprotnoj strani Borisov iz kornera. Nema poena. Ivanov pa prostran. Vrbanc. Nije uspio ni Vrbanc da ponovo poentira. Smiruje sada tempo igre Worthington. Marković. Borisov. Mijatović pod košem Zadrana, udvojen ali prekršajem. Na ulazku u poslednjih 5 minuta susreta. Kod rezultata 77-69. Ujedno ovo je 5. prekršaj Bariše Krasića, igrač koji će zbog toga napustiti igru. Prvi sa 5 penala. Thank you.
Trevi se vratio u igru umjesto Bariše Krasića. A također novi igrač u timu Zadra je Šango. Mijatović je četvrti poen, 78 prema 69. Peti poen Mijatovića, 79-69, prostran. Ramljak, Trevis. Ivanov. Nema pogodka, najprisebniji pod košem Radničkog bio je Borisov. Ćapin. Marković, Ćapin. U pravom trenutku Ćapin, prvi poen je u drugom poluvremenu, 18 ukupno. Time out, ekipa Zadra kod rezultata 82 prema 69. Četiri minuta i 25 sekundi do kraja meča u kojem Radnički trenutno ima 13 poena prednosti, a ekipa Zadra loptu za nov napad. Prostran. Ramljak pa ponovo prostran. Lopta za Ivanova, ali ona nije došla do njega. Ćapin, Marković, Mijatović, Ćapin. Marković. Odlučio se na šut Steven Marković i pogodio, zabeležio svoje prve poene. 84-69. Prostran. Šango. Ivanov. Trevis. Ramljak. Još 6 sekundi za napad, prekršaj Borisova. Borisov je prvi igrač u Radničkom sa 4 prekršaja. Izmena umjesto Borisova u igri Stefan Sinovec. Zaslovna bacanja izrešće Marko Ramljak. Do sada 4 poena. Samo do prvog obruča, prekretko je ovo bilo. Ostaje 84 prema 69, 3 minuta i 38 sekundi pre kraja utakmice. Pogodio u drugom pokušaju Ramljak za svoj peti poen. 84 prema 70, Marković. Ćapin. Sinovec spušta loptu za Worthingtona. Marković, raširena odbrana Zadra. Na kraju 3 poena Stevena Markovića. 5 ukupno, 87-70. Prostran. Šango je pokušao da vrati trojku, nije uspio u tome. Ćapin. Marković. Ide lopta na Sinoveca, Worthington. Prekršen, zaustavljen. Četvrta lična greška Ramljaka. Miljenović će dobiti priliku u nešto manje od 3 minuta do kraja. Umesto Ćapina. Aleksandar Ćapin postigao je 18 poena.
4 trojke od toga. 13. poen za Worthingtona, 88-70 vođstvo Radničkog. Nije pogodio u drugom pokušu, Trevis je došao do lopte, prostran. U igri će uskoro i Birčević, Ramljak, zakucavanje sa dve ruke uz prekršaj Worthingtona. 7. poen za Ramljaka i imaće dodatno slobodno bacanje. 4. prekršaj Worthingtona, dvostruka izmjena u Zadru, Kaštorpio umjesto Trevisa, a Bašić je zamenio Ivanova. ...88-72... I ostaje plus 16 za Radnički. Marković. Sinovec prolazi pored Bašića, asistira Birčeviću. 4. poen Stefana Birčevića. 90-72. Bašić. Ramljak, Bašić. Šango. Prostran. Zaustavlja ovaj napad Sinovec. Za njegov nastavak imaće zadrani 7 sekundi. A 2 minuta i 7 sekundi je do kraja mekša. Prethodnom timeout ekipa Zadra. Samo malo mašte i megle Pavlaka za kuvanje da se vaš obrok iz običnog pretvori u vrhunski specijalitet. Kremasta tekstura i punoća ukusa učinit će vaše jelo nezaboravnim. Mala tajna koja puno znači. Megle Pavlaka za kuvanje. Sigurnost je osjećaj kada je sa vama neko pouzdan, kada imate pravog saigrača i kada ste sve uložili u budućnost vaših najbližih. I kada ste sigurni da ste učinili sve da do uspjeha mogu i sami. Kada vam je sigurnost najvažnija, tu je Unika osiguranje. Budite sigurni. Osiguranje nove generacije. Kako napraviti auto koji menja pravila? Treba ti ideja. Minivan, terenac, gradski auto, ponovo stvori legendu. To je to. Daj prostora. Još. Tako je već bolje. Koliko boja? 20, 30, 100? Dobro. Svetlo, mnogo svetla, veliki displej, sjajno. Više snage, manje izduvnih gasova. Cena od 13.490 evra. Ko je zvezda? Ti. Gubi se. Novi 500L. Nova pravila. Lopta za ekipu Zadra. U igru treba da je vrati Mikulić. Novi igrač u petorci gostiju, Bašić se bori za nju, na kraju ona je kod Sinoveca. Posljednja 2 minuta u toku, Marković. Lična greška, prva za Franka Šanga. Dva slobodna bacanja, izvešće Steven Marković. Marković, 6. poen. I ostaje na koti od 6 poena Steven Marković. 91-72, minut 45 sekundi pre kraja mekša. Mikulić. Pogodio je Šango. Za 3 poena, njegovi prvi poen je u ovom susretu, 91-75, minuti i po do kraja utakmice. Birčević. Prejako, nije do lopte došao Sinovec. Mikulić. Bašić. Prostran.
Vratio se na vreme Mijatović da zaustavi ovaj napad Zadrana. Marković. Mijatović ostavljen na šutu za 3. Sam je, kratko je to bilo. Lopta za Zadar. Lopta za Zadar, 56 sekundi do kraja utakmice. Dakle, šesta ovo sezonska pobeda Kragujevčana. 3 od 3 ima Radnički u susretima sa Zadrom. Zapravo imaće po završetku ovog meča. Na parketu Hale Jezero, već sam rekao, Radnički će u sledećoj utakmici biti domaćin, s tim što će ugostiti još jednog povratnika u regionalno takmičenje, ekipu Splita. Na papiru gledano, Radnički je favorit i u tom meču. Tako da je svako za realno očekivati da Radnički ostvari pobjedu i u tom susretu. Kaštobrili je postigao svoj šesti poen, smanjio prednost Kragujevčana na 91-77. Igra ponovo u prekidu. Na liniji slobodnih bacanja naći će se Miljenović. Prilika da se i on upiše u strelce. Upravo je to i učinio. 92-77. I ostaje plus 15 za Radnički. Prostran pod uslovom da Zadar maksimalno iskoristi vreme za napad. Imaće Radnički još 5 sekundi na kraju utakmice. Kaštrpil malo neobično, ali poeni se priznaju. 8 ukupno za ovog košarkaša, 92-79. Miljenović. Marković. Nema koša. Sinovec je, eto, tek toliko, ali dovoljno meri, nagazio liniju igrališta, poslednje 3 sekunde. Prostran, kraj meča, dakle, pobjeda Radničkog 92-79. Poslednja četvrtina završena je rezultatom 20-20 u pobjedničkom timu. Najefikasniji bili su Aleksandar Ćapin i Teriko Vajca, 18 poena. Po 13 Worthington i Sinovec. U redovima Zadra Trevis je zabeležio 14 poena, po 10 Prostran i Brkić, 11 poena ubacio je Vrbanc. Dakle, bilo bi to sve što se tiče ovog susreta. Hvala na pažnji, ostanite dalje u naš program. Prijatno! Godina je na izmaku, vreme je da se sumiraju rezultati. Izaberimo najbolje sportiste, klubove i sportske radnike koji predstavljaju ponos Šumadije. Dajte predloge i glasajte za najpopularnijeg sportistu i sportiskinju putem zvaničnog sajta grada Kragujevca na adresi www.kragujevac.rs. Očekujemo vaše glasove do 10. decembra. Budite deo manifestacije Ponos Šumadije.